Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alemin, wa salamu wa salatu ala rasulina wa nabina Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Ovo je sunan od imama Darimija, nastavljam dalje gdje sam stao i kao što ćete vidjeti, a i čuti inša Allah, nema ovdje ništa novo, a da već nije spomenuto kada smo prolazili kroz one ostale hadijske zbirke koje su preče od ove, znači onog kutubusita. Iako je ova zbirka sigurno bolja od movete od i Mama Malika, ta je prije odrađena na ovome kanalu, a ima ih i više verzija, pa eto, onda i zbog toga se u nekim kontekstima dava vrijednost toj zbirci. Ovdje, znači, počinjemo sa Rivajetom. 73. poglavlje ovde, nema, znači, pred nama poglavlja i tako toga, ali su ti svi Rivajeti, bar tu, jel, I ova pogleda nisu nešto posebna, znači da su njima neki zatošci ili fetve, nego samo ono o čemu će govoriti hadis, neka tematika. Tako da nije ni to neki gubitak, mada eto i o tome se može govoriti nekad i tako dalje. Znači počinjemo s ovim rivajetom koji je kao jerudoštvena diba numera, radi Allahu anhu, da je prenio od svoga, znači baba Omera da je pitao Allahovog poslanika sallallahu alaihi ve sellem šta da ja radim ako me zatekne džunubluk ili džunupluk tokom noći. Znači posle spolnog odnosa na primjer, idemo i onda poslanik sallallahu alaihi ve sellem rekao odnosno redio da opere svoje spolovilo, znači polni organ i uzme abdest i zatim spava. Znači može i tako, ovo nije dovoljno, treba gusel, ali ovo je ono preporuka jel? da se i to učini, odnosi se normalno i na muško i na žensko. Sljedeći rivajt je ocjenjen kao vjerovatno da if što se tiče ovoga što je cjenjivali, kao da imaju neki drugi rivajti koji ovo pojačavaju, pa se nadamo vjerodostan rivajti a ne, nekim slabim, jel? Spominje se, znači, u rivajtu od Aisha radijallahu anha, da je prenijela da je upitala Allahovog poslanika, sallallahu alaihi wa šta radi ako želi zaspati dok je džunub. Znači, u stanju kada treba da obavi gusl. Pa je ona rekla da bi uzeo on abdest i zatim bi spavao tako da se to spominje i to je potvrđeno. Znači imamo i drugi zbirkama i ovo i ne zahtijeva toliko da se objašnjava svaki ovaj propis do u detalj prilikom ovoga ciklusa, zato što je to urađeno već kada sam prolazio kroz Buharim zbirku Muslimovu, one ostale četiri iz Kutubu Sita i tako dalje. Dalje onda sljedeći rivajt očinjen je kao daif od Ebu Iuba Elensari radijalahu anhu da je prenio da je Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallam kazao, voda se koristi za čišćenje nakon ejakulacije. Znači, ono, voda je za vodu. Znači, ta tečnost tjemena isto je jedna vrsta tekućine i uklanja se to sa vodom dovoljno. Znači, ne mora čovjek imati neki sampu, onaj, sapun, šampun i tako dalje. Voda će utkloniti vodu sa tijela i tako dalje. Nisu imali to muslimanicu, bili neki deterđenti i dan danas i kad ga ima nije ga obavezno koristiti. Dalje imamo još sljedeći rivajt koji je ocjenjen kao sahih, kao i rodošt. spominje se od Sehlar Dijalahanu da je prnio i gdje se spominje da je u početku Islama Allaho poslanik sallallahu ala sem dopustio koristanje vode za čišćenje nakon ejakulacije. I onda kada je kasnije naredio potpuno kupanje. Znači u početku je dovoljno to bilo. Jel? Voda je bila za vodu i nije čovjek bio obavezan znači, posle spolnog odnosa da se okupa. Dovoljno je bilo da uzme abdest ili da Znači, to jest ako ne dođe do ejakulacije. Ali nema više toga, jel? Nego čim se dodivno dva spolna organa, mora se kupati, jel? Mora gusav i muškarac i žena da čine. I to bi bilo se tiče ovoga. Dalje imamo sljedeće rivajte. I... Spominje se znači ovdje od e, Ebu Hureyra, jel? A, samo da provjerim ovdje ovo da mi se poklopi sve, jel, što sam pripremio za ovo da mi ne bi slučajno odpao, da, sljedeći rivajt ovdje u knjizi je kod mene od Ebu Hureyra, ovdje pred nama je takođe, znači, od Ebu Hureyra samo što prije toga, očito, da ima jedan rivajt od sehla ali on je kao što rekao, i već prije spomenut je li što se i kako je bilo u početku ja Ka se kažem u početku islama misle se u početku objave jer je islam bio i prije Muhameda sallallahu alejhi ve sellem i ashaba jer on nije posljednji poslanik a ne prvi tako da u tom kontekstu to tako i rečeno dalje onda sljedeći rivayet Spominje se, znači, od Sehla također, jeli? pa onda od Ubeja. Da spominje, znači, ovo se tiče tečnosti, odnosno vode. Vidimo da mi se ovdje ovo ne poklapa sve, jel Od knjige do knjige. Čudi me ovdje, znači, ima dodatak ova jedan ide prvo rivaj, znači od Ebu Horeira. A ovdje u štampanoj verziji nije tako obrnut je redoslijed, jel? A dobro, spomenut ću, znači onda ovo kako je ovdje, jel? Ima znači i taj rivajt. Ovdje se od sehla da je čuo Dubeja, kako kaže Fetva koju su davali u vezi sa hadisom, voda je od vode, to jeste ili voda za vodu bile, kaže, olakšica koje je Allah poslanik sallallahu alaihi sallam dao na početku islama ili u prvom je vremenu. I zatim naredio potpuno kupanje. Ovo je, znači, isto ovamo na jednom mjestu drugog njima imam se sebe dva puta, znači, snimljeno, pa možda je zbog toga ta, jeli, e, ta greška na takav način. Jeli. Onda u sljedećem rivajtu, kao što smo rekli, jel, od I ovo je bilo vjerodostojno ovaj, od Ebu Hureyra, radi Allah, ono da je prenio da je Allah, poslanik, salallahu, jer sam rekao, ako muškarac sjedne ili ono zalegne između četiri dijela žene, znači ruke i noge, to jeste u takvoj poziciji i ono prisno bude s njom, postaje obavezna gusel. Znači spolni odnos ili ne mora ni doći, znači više od dodirivanja dva spolna organa, da je obavezno kupanje, to znamo iz drugih rivajte. Ima znači objašnjenje i to je to što se spominje da je uadžabe, el gusel, da je vađib učiniti gusl vađib fard, to je isto, jer nema to razlike. Ovo je sahih rivaj, znači bio. Dalje, sljedeći rivajt. Spominje se, znači, od Havule prenijela je znači ona gdje je naredio poslanik sallallahu alaihi ve sellem njoj da učini gusar. Znači u ovome sličnome kontekstu znači što se tiče polnog odnosa to je svima ono jasno. A ovdje znači ako žena doživi to jest tako osjeti u snu i ona nešto slično kao muškarac. Znači ona je vlažni san ili ejakulaciju ili neka vrsta znači orgazma. Pa ne mora biti ni čovjek ni žena svjesni toga. Znači ako nađu tragove od toga što inače bude prilikom klimaksa ili nešto slično, onda je obavezno da učine gusel kupanje. A ako i sanjaju da imaju nešto u snu i probude se i ne nađu ništa na odjeći, onda nema obaveze za gusel, ne treba gusel, znači, jer ne može se davati, ne dava se prednost, jeli, snu na javom, na onome što se stvarno u stvarnosti, znači, faktički desilo. Sljedeći onda rivajte od Ajše radi Allaho Anha, i on je ocjenjen kao da ih spominje se, znači, ovdje po pitanju ove u Sulejma da je došla kod Allaho poslanika sallallahu alaihi wa sallam i da ga je upitala, rekavši o Allaho poslaniče sallallahu alaihi wa sallam kažemo Allah se ne stid istine. Znači oni nisu morali spominjati tako salavate rekom kad bi pričali s njim, ali ga nisu i respekta nazivali njegovim imenom, nego ono baš po poslanstvu. I ovo što ona kaže Allah se ne stid istine, to isto takođe poznato iz Korana, gospodar je tako i rekao, jel? da se Allah ne stidi od istine i kaže ona da li žena treba da se okupa ako sanja ono što sanja muškarac, znači ona vrsta neka romantičnih snova. I poslanik sallallahu alejhi ve to rekao da treba, znači ja je na to rekla uf. Da li to žena vidi? i laho poslanik sallallahu se okrenuo prema njoj i rekao je kao praška na tvojoj desnici odno ruka ti se oprašila ili ovdje kao ono kao zar, zar ne znaš ili paže šta govoriš ili u tome kontekstu se može prevesti kod nas ono šta znači, a doslovno je li ono ruka ti se oprašila, ili ima ono kad nekad neko dobro uradi pa mu se kaže ruka ti se pozlatila i tako dalje. Recimo napravi iftar nekom i tako dalje, iznenadi ga nečim. Što se radi ono dijelima ili pogotovo rukama. I kaže da odakle dolazi sličnost, reče Muhammed Salavak, tako da se ovo potvrđuje i ovo je slabri vajet, ali ima znači nešto slično i u drugim zbirkama. Sad ovo što sam čitao ponekad ovaj, znači mu hadis navodi taj tahrid, jel, on je vrlo bitan, jer kad bi rekao da ima ovaj događaj u, recimo, muslima ili kod Buharije, znali bi da je odma vjerodostavno to, mada ne potvrđuje se, znači, svaka riječ u tome, jel. Tako da ima ta sličnost i od toga i to se potvrđuje i sve ovo znači naučno dokazano. I što se tiče i hemije i biologije, koga interes je, mora slobodno to da provjerava, jel. Imamo sljedeći rivajt, od također čenja, kao daif, ima ovaj jedan dodatak ovdje gdje se ne spomije u svaku, znači rukopisovo ovo ja Resul znači, Allah. Znači u Allaho poslanče sallallahu alaihi sallam. To je taj dodatak što ga negdje ima, negdje ga nema. Znači zavisno od rukopisa do rukopisa ili od zbirke do zbirke isto takođe Isto je ocjenjeno ovo kao odajiv, kao slab rivajt. Takođe se ovde, znači prenosi od iste žene samo od umu sulejim, znači jer ovo je onda rivajt od Denisa. On to prenosi, prenosi imamo znači i od ajše i od Anesa. Pa kaže da je bio on u prisustvu mu Seleme kada je upitala da li žena vidi usnovno što vidi i muškarac. To jeste kad vidi. A ovdje da li vidi pa imaju tome konci su pa je umu Seleme rekla praškave ti ruke umu Sulejm usramotila si žene na to je laho, poslanik sallallahu ali sam rekao braneći umu Sulejm ne praškave su tvoje ruke ono, tebi se ruka oprašila u muselema i kaže najbolje od vas one koje pitaju onome što i se tiče. Normalno, ovo su propisi vjeri. Ako vidi vodu, neka se okupa. To jeste, ako vidi da je došlo do isticana radi tih nekih romantičnih, hajmo reći, snova, ako vidi na odjeću, treba da se okupa. I u muselema je pitala da li žele imaju vodu. Znači, ona to nikad nije doživila, tu tečnost, ona nije to usno doživila. A poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da pa odakle bi inače došla sličnost kod djece, one su sestre muškaraca. Nač ovo kad spomnje da su one žene. Ovo Šekaj Kurridžal i znači ovo je slab rivajt. A neki ovo koriste da izjednače znači prava muškaraca i žena. I to da okradu prava od muškaraca davi daju ženama. Kao i to širove feministkinje tu zabludilu priču kao zašto ona voli islam i zašto ostaje u islamu, zašto ona kao navodno ne, ne postane otpadnica. Pa kaže, onaj moje pare su moje pare, a pare moga muža su isto moje pare ili naše pare. A nije tako, neće to tako biti, nego uz ove tagotske satanske zakone, uz otpadništvo i prijavljivanje muževa policiji, one dođu do te pljačke i do krađe, nema to veze sa islamom, to je ukradeni imetak, lova maznuta, jel? Ne može to tako. I imamo taj, znači, tako rivajt. Sljedeći je rivajt. Spominje se, znači, odajše radi Allah honha. Ona prenosi, znači, od poslanika, sallallahu alaihi ve sellem. Što se tiče ovoga, jel'i, Ako se vidi, znači to nešto u snu, dođe jeli, do te neke polucije. Pa onda... Znači, o čovjeku koji se probudi i vidi vlagu. Znači, radi te polucije, a ne sjeća se sna u poluciji i da je on rekao neka se okupa. Ako vidi samo polucija, ne vidi vlagu, nema obaveze kupanja. To je ono što sam odmah rekao na početku. I ovaj rivaj tu kao Hasan. Sljedeći ima riječova i Jelmis ima i Jedhul od rukopisa do rukopisa ocjenjen je kao Sahih. Spominje se, znači od Ebu Horeira da je Allaho poslanik, salallahu, ali sam rekao kada se neko od vas probudi neka ne umoči ruku u vodu za abdest. znači abdestnu tu vodu, dok je ne opere tri puta. Znači, pošto su grabili iz ti posuda. Znači, očistiš, oči opereš dlanove ruke jer ne znaš, jel? Ja ne znaš znači gdje je ruka bila, to znamo iz drugih rivajeta i to isto tačno potvrđuje se. I kao Sahih rivajet, dalje imamo sljedeći koji je takođe vjerodosnijan rivajet. Spomnijem, sad ima na basa, gdje je premio da su bili kod Allahova poslanika, sallallahu alaihi wa sallam, pa je otišao od fiziološke potrebe. Znači velika ili mala nužda, a potom se kaže vrati odmah mesono od čovjek i da ga ne, ne vide i da ga ne čuju i da nosite nešto što bi možda izašlo. jel? I kaže i donije tamo je hrana, pitali su ga za neću uzeti abdest. Odgovorio je da li da se abdestini, ako neću klanjati. Znači da im kaže da ne mora to, iako ima ona preporuka jel da samo vjernik drži non stop abdest, čak se može i klanjati dva rekata. I to vodi u džanet kao što je radio Bila radijala onhu, to sve poznate i potvrđene stvari, jel? ali da im kaže da nije obavezno, da nije vađi, mora se pokazati to i na takav način. Jel? i to je vjerodostan rivaj. Dalje imamo sljedeći rivaj gdje se spominje negdje u lancu prenoslaca, negdje an, a negdje ono ene. Odnosno an ili ene, ali to je manje bitno. Ima isto negdje u rivajtu, riječ huve ili hije, ocjenjen je uglavnom kao rivajt koji je vjerodostan. I spominje se, znači, od Aisha radijala Honha, da je prenijela po pitanju umha bibe, šćeri džahšove, koja je patila od dugotajnog krvarenja to je znači iz neke tamo vene ili nekoga kapilara ili nečega sličnoga što je imala krvarenje, dok je bila udata za Abdurrahman ibn Aufa sedam godina. I da se, kaže Allahom poslaniku, salavahu, sen, pa je rekao da to nije znači menstrualno krvarenje, već je to zbog vene, znači to krvarenje ne utiče na zabranju namaza i onda je obavez za to da se čini, da se posti ko može i tako dalje. I kada dođe, kaže menstrualno krvarenje, ostavi namaza, kada prestane okupaj se i klanjaj. Znači, zanemari tu krv, jeli? I Aisha onda rekla, ona bi se kupala za svaki namaz, a zatim bi, kaže, klanjala i sjedila bi u poslu zbog krvavog toga istjetka, dok bi joj sestra Zainab bin Jah dolazila u početak. Znači, to je bila njena sestra, a isto je o Zainab... Njena sestra, znači, bila udata za poslanika sa poslanika salallahu ala sen, pa je pogotovo ekstra zna, poznaje znači, i više Aisha. I to isto rekli smo kao vjerodostojnost se tiče Rivajta. crvenilo bi se to vidilo, imamo ovo u drugim rivajetima, velika taka neka posta ili kada, ono gdje bi mogla bi da se ohladi, rasladi i tako dalje. Dalje imamo nekoliko sljedećih rivajeta koji su slični. Sljedeći je isto od Aisha radi Allahu anha, gdje se prenosi da je Allaho poslanik sallallahu alejhi ve dodirivao, znači svoju ženu, dok bi bio i postač. Znači kad posti čovjek može da zagrli da poljubi svoju ženu, ali ne smije da je dolazi do spolnog odnosa. I tako da i to je jer dosta i drugi isto takođe od nje, da bi Allaho poslanik sallallahu alejhi ve sellem dodirivao svoju ženu dok bi bio posta, znači zagrlja je poljubac, to može, ali nije to, znači ono, ovde, i kad se spomnio ono, jeli, Jubaširu Hun ili Jubaširu po drugom rukopisu ili drugoj hadijskoj zbirci, nije to problem, ali da se zna koji je to dodir, jeli. To je ono romantično bez e, spolnog odnosa, bez spolnog dodirivanja organa i tako dalje. Jer to normalo kvar i post, to se ne smije čim, to je zabranjeno tada. Obadova se ovo vjerodosno arivati. Imamo sljedeći također, jeli, od Ajša radijallahu ona da je prenijela da je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da mu doda prostirku. I ona je rekla da ima menstruaciju, a on joj je rekao na to da menstruacija nije u tvojoj ruci. Znači ako ćeš nešto dofatiti iz da ne ideš u mešći, da li možeš znači rukom jer menstruacija nije u ruci, tako da nema problem. To je znači pozadina, to je taj kontekst toga. Dalje imamo sljedeći rivajt gdje se ono napominje da se to skida, znači ono što od krvi ostane, da se to ostruže i i da se opere. A što se tiče spermatozoida, znači, ili te tečnosti, to se može ono nasuho samo zblanjati, ne mora se čak ni, ni pratiti. To imamo iz nekih drugih rivajta. Ova je isto ocjenjen kao vjerodostan, znači, rivajt. I spominje se, znači, od esme da je rekla, da je čula kako žena pita Allahov poslanika, sallallahu, ali znači, šta da radi sa svojom odjećom kada se očisti od menstruacije, pa je on rekao, to jeste poslanik, sallallahu, ali kada vidiš krne njoj, uklonije, zatim je protrljaj, potom kaže prospi vode po cijelu odjeći i onda klanjaju u njoj. Znači dozvoljeno isto klanjati dok se voda ona ne Vlažno vlažnom odjećom, nije to nikakav isto problem. I da kapa i sa kose ili sa odjeće i tako dalje, to znamo iz drugih hadisa. Ovo je znači isto očinjeno kao sahih, ima znači to trljanje, može i nečim tako tvrdim ili tupim nekim predmetom i to, jel? Mi nemamo take propise, ako bi došla tako neka kapljica, da moramo da otkinemo to, kao što neki spominju tamo u istoriji, u historijatima, da takva bila kazna za zločine, zlume, Benu Israela, znači, to nema kod nas. Dalje onda sljedeći rivajt, već i sljedeće poglavlje, od Aisha radi Allah ona također je ocjenjena kao sahih. I spominje se, što se tiče ovo, fe kejfe asneu ja resul Allah. Znači te riječi može biti da se otpale, da nema to u svakom rukopisu što se tiče ovoga, jel? Inače, rivajti vjerodostan ispominje se znači od ajše majke vjernika radi Allah, ona samim tim i vjernica gdje ona prenosi govor u vezi toga da je neka žena od Ensarija. To su znači ta dva najbolja plemena i četiri najbolje porodice od Evsa i Hazređa. I da je pitala poslanika sallallahu alejhi ve sellem menstruaciji i da je on njoj rekao uzmi vodu i list sidra zatim se okupa i očisti znači može istim, nije obavezno znači vodom jeste ali ovo kao ni obavezno la najbolje zna zatim kaže izli vodu po glavi dok ne dođe do korijena kose zatim uzmi parfimirani pamuk znači ako ga imaš je tako da ne osjećaš se ni taj smrad I žena je pitala kako da to uradim, Allaho poslanče sallallahu, znači, on je ušutio, a zatim ja rekla uzmi parfirirani pamuk i očisti tragove krvi. Poslanik sallallahu je to čuo i nije se protivio. Nije se protivio, znači što se ona tu miješala, ima u drugom rivajati isto gdje kaže Subhanala, znači očisti se ona kaže kako. Znači imaju tako neke žene, ono, slabije kontaju, svat, svačaju, pa onda Aisha radi ona je to, znači joj je rekla, plat, prati tra krvi, imamo to, znači u drugim rivajtima. U sljedećem rivajatu koji je također vjerodostan ima ova riječ va iza, a na nekom mjestu ima fe znači to se prevodi nekad i nekad i pa, ali ne mijenja to neko značenje što se tiče prevoda, to ne utiče na propisnika, nikakav što se ovdje tiče, jel? pogotovo nas. I spominje se, znači, isto slučaj sa Fatimom, koja je došla, ne, znači, s ćeri Muhameda, salavahu, sam nego druga, od drugoga čovjeka, ali čerka od Ebu Hubejša. I da je ona isto došla i da, da je rekla, Allaho, poslanče, salavahu, ali sam ja sam žena koja ima dugotrajno krvarenje. I nikada nisam čista. Znači, ona ono stalno krvari, prestano pa jeste čista za namaz i za post i tako dalje. I kaže da li da prestane klanjati poslanik Salalahu, ali se mi rekao ne, to je samo vena, znači krv iz vene i kada dođe menstruacija prestani klanjati a kada prestane operi krvi klanja. Znači iako je teško to da zna razliku, može se to ljekarskom kontrolom ustanoviti, pogotovo danas modernom medicinom. A onda isto može da znao ono, kada bi nač imala menstruaciju koji dana, pa onda računa to tako, to imamo isto u drugim rivajetima. Onda imamo sljedeći rivajt takođe, da Aisha radijallahu anha i on je ocjenjen kao onaj koji nije vjerodostan. Negdje se spominje u, u tekstu isto riječ ma, znači voda ili tečnost, to isto znači i kiša. Kao što znamo, je li iz Kur'ana i Suneta. Jezički je tako, pa onda ona je prenijela što se tiče Šćeri Džahšove da imala každugotrajno krvarnju u vrijeme Allahovu poslanika sallallahu alaihi sallam, pa joj je poslanik sallallahu alaihi sallam naredio da se okupa to jest da se kupa za svaki namaz. I ovako počinju brojne hadijske zbirke, gdje je rečeno za svaki namaz da se kupa, pa onda imamo druge rivajde gdje je rečeno da se kupa ono jednom za dva namaza koje bi ono tako odgađala. Jel? Prvi namaz, recimo, podne klanja pred kraj vremena, a odma i klanja na početku vremena za ikindiju. I onda ima u nekih rivajetima da ne mora čak da se kupa, da je dovoljno za svaki namaz. Znači, to kao, tako su i poredili kao da je došla ta olakšica kao da je došla Jolakšica sa tom derogacijom, ili da je dovoljno i to. I kaže, i ona bi, kaže, uronila ono, spustila se u posudu, veliku svodu, nešto slično kao kada, jel? Izašla bi iz njeja, krv bi još uvijek tekla i klanjala bi, znači ono stalno teče. Prema tome, ima i to, jel? Rekao za slabo uh, slabost ovoga rivajta, leć sam naveo. Onda, sljedeći ovaj rivajt također ima ocjenu da je slab. I ovdje kad se spomene, znači, poslije ovoga podebljanoga teksta, gdje je, znači, ono što je hadis poslanika, sallallahu alaihi sallam, imam ovo gdje kaže Ebu Muhammed. To je normalno svakako imam Darim, jel? Ili ono, kad kaže Abdullah, to je on, znači. Pa ili on to direktno pisao ovako u svojoj izbirci, ili su neki od njegovih sudanata, recimo, kasnije to dodali, taj njegov govor, Šta je on rekao, jel? Ono, jeli da je rekao da ljudi govore koja je to bila, jeli to je bila, znači, ta sehla, šćer suhejla, a da je jezid ibn Harun rekao da je ona sehla šćer od sehla. Tako da, jeli, jeli sehla ili suhejla, znači, ovo je jedno mali, ovaj drugi, deminutiv za ovo, jel? Isto kao, jeli, što imamo u brojnim drugim imenima, jel? I to je često tako da se koristi kod Arapa. Se tiče ovoga rivajta, rekli smo da nije vjerodostan, spominje se da Aisha Allah ona da je prenijela kako je laho poslanik Salovahu, ali se naredio ženi da se okupa za svaki namaz, ali kada je postalo to teško za nju, naredio je da spoji podne i kindiju sa jednim kupanjem. A Akšan kaže jaciju sa jednim kupanjem te da se okupa za saba. Znači to je ono što sam već najavio kako dolaze te olakšice. Dalje u sljedećem rivajtu takođe da je radila Allah ona da je neka žena imala dugotrajno krvarenje u vrijeme Allaho poslanika sallallahu alaihi wa sallam pa je naređeno. To jeste ovdje napomena kao ne direktno od poslanika sallallahu alaihi wa sallam da odloži podne i ubrza i kindiju. I okupa se za oba namaza, onda odloži jakšan i ubrza i jaciju i okupa se za oba namaza. Znači već umjesto pet, tri kupanja i okupa se posljedno za sabah. Što tiče ovoga rivajta, on je ocjenjen kao sahih slučaju ovih nekih vrhunskih muhadisa, današnjice kao što je između ostalo i ovaj Allah najbolje znat koga sam uzao vacine, jedino može biti da ono malo u nekim situacijama olako ocjeni neki rivajet sa hihom, jel? Pogotovo ono kad ima više ovih ovaj, nekih slabi rivajeta, pa kaže ono kao pojačava jedan drugi, ali tako nije radla prije ova stara ulema. I to mislim da je ispravnije ova stara ulema što je radla. jel? Nije bitno što ima pet ili deset ili petnest rivajeta kad su svi slabi, neće sad to na jednom postati jako da ujačava nešto tu, jel? Jer ne, oni potrebe zatim za takvom vrstom dokazivanju vjer, nikako. Spominje se dalje u Rivajtu da je išla dijela ona koja je prenijela događaj u Muhabibe, znači s Čeri Džašove, da je imala dugotrajno krvanje, sedam godina dok je bilo da za Abdurrahmana i Benaufa. I da se žalila tako Allahom poslaniku, salavavsen, znači šta da radi, pa je njoj rekao da to nije menstruacija, da je to vene, odnosno krvi iz vene. I kada dođe menstruacija, ona da prestane da klanja, kao što je isto inače običan i uobičajen propis za žene, a kada prestane opet, znači onda da se okupa i da klanja, pošto je obavezan gusel poslije prestanka menstruacije. I Aisha ja je rekla, ona bi se okupala svaki nama, zatim klanjala i sjedila bi u posudi, dok bi joj sestra Zainab, znači isto normalno da bint džahs, pošto su bile sestre i to najmanje po ocu, dolazila znači tako u posjetu. I spominje se isto dodatak, crvenilo bi to plivalo na vodi, znači ono krv ili bila bi svugdje u vodi, možda bi jedan dio krva bio ono čak na vrhu, zavisi je li šta još izađe i kako se zgrušava ili koliko ima one druge još tečnosti što ide u krv, A onda iz ti neki rana izlazi možda neka druga tečnost, tjelesna limfa i tako dalje. Sad ja nisam ekspert koga to interesuje. Može da provjerava s nekim drugim. Jel? Dalje onda sljedeći rivajti. što se tiče ovoga, od malo prije rekli smo da je ocjenjen kao sahih, ovaj poslije njega ocjenjen je isto kao tako sahih, jer je dostan od Aisha radijala Hanha, prenoseći o Fatimi, da je rekla, o Allaho poslanče, ja sam žena koja ima dugotrajno krvarnje, treba i da prestane klanjati. Znači to je sve maltanisti događaj. I da je on njoj rekao ne, poslanik Saralahusen kaže ne, i to je samo vena, a ne menstruacija a kada dođe menstruacija, prestani klanjati, a kada završi operi krv i uzmi abdest, pa klanja je. Normalno mora biti abdest, a prije toga je gusel, pa može ono zajedno gusel s abdestom. I Hiša je rekao, moj otac će govorio da se ona okupa na početku, a zatim se čisti i klanja. Sljedeći rivajt, očin je također kao sahih, spominje se da je u muselama žena Allahov poslanika sallallahu, ali sam ispričala da je žena imala dugotrajno krvarnje u vrijeme Allahov poslanika sallallahu, ali sam tražeći, mišljenje, znači, odnosno fetvo od umu seleme, da ona joj prenese to od poslanika sa ali sem pa joj je rekao, neka žena pogleda broj dana i noći u mjesecu koliko je obično imala menstruaciju prije ovoga stanja. Znači ona zna od kog je do kog datum imala i onda nek se toga drži. Danas imaju čak i te moderne medicinske metode gdje se i to može vidjeti. Imaju ti uređaj i tako dalje. Ne može da se tamo neka muslimanka skida pred nekim kafirom tamo ili pred nekim muškarcem. Makar bi musliman i takav ne smije da radi taj posao, je haram i kaže neka ostavi nama za to vrijeme. A kada to prođe, odnosno i vrijeme dođe za namaz, ona neka se okupa i skavi, stavi tkaninu za zašto i klanja. Znači ako krvari već ne mora propasti odiću neka tkanina, nešto što upija. Danas ima isto ta neka moderna sredstva i neki materijali koji upijaju tu tečnost, ono, zgrušaju nešto slično ko što kad se pravi onaj puding ili gustin, kad se koristi ili kad se koristi jeli, želatini, takva neka vrsta, je i u hrani to može, to isto dozvoljeno, ali ako je životinja halal u osnovi, ako je na halal način zaklana. Dalje onda imamo sljedeći rivajt, također od Aisha radijallahu anha se spominje, on isto ocjenje kao vjerodostan, da je prenijela to sve što se tiče u, u vezi umu Habibe, koja je rekla, Allaho je preplavila me krv, znači ono, ima dosta krvarnja stalno i da je on njoj na to rekao da se ona okupa i klanja. Znači radi te krvi koja nije menstrualna, O, radi toga se kupaš i klanjaš, ne ostavljaš, znači ni namaz, ni post, ništa od tih, jeli, obreda, inače, koji su islamu poznati. I što kad će normalno žene da čine. Imamo, znači, i tako rivajt. Sljedeći je također odajše radijalahu anha, suprugi Allaha poslanika, sallallahu alaihi wa da je došla znači Habiba, poslaniku sallallahu alejhi ve imala dugotrajno krvarenje koje je trajalo 7 godina. Žalila se na to i tražila je fetvu odnosno mišljenje od njega. Rješenje znači što se tiče toga. I požalila se jeli, i on joj je rekao da to nije menstruacija, to je samo vena, okupaj se zatim klanjaj. Ajša je rekla mu Habiba bi se kupala za svaki namaz i klanjala. Sjedila bi u posudu da crvenilo krvi bi preklilo vodu, zatim bi klanjala. Stičoga rivajta, on je isto znači ocjenjen kao sahih. Dalje sljedeći rivajt nisam mogu da odgonetne, jer ovaj šeh nije dao decidnu ocjenu, nego rekao da se vrati na ono što je prokomentarisao za rivajta od malo prije. Ispominje dva rivajta. Onda sam se ja vratio, tamo jedan od njih je vjerodostan, jedan od njih nije vjerodostan. Tako da ne mogu ništa da kažem. Valjda je onda ovo slabo, jel? Allah najbolje zna, jel? I onda ima Isto, neka tekstualna variacija. Legali buhu. A to je ono, jeli, šta, šta bi rekao u vezi rivajta. On je, znači, također, da iše, radijal da, on hajl, pransis deumu habiba ima dugotrajno krvarnje, u vrijeme Allahov poslanika, sallallahu alaihi sallam, ono je naredio da se okupa za svaki namaz. I ponu, kad bi se, kaže, ona potpuno urodila u posudu sa vodom, zatim bi izašla iz nje i klanjala. Iako bi krv prevladala, neki kažu da je u Habiba bila, pa se sad spomnju imena, jeli, njena. A... to je spomenuto da je a propis je jasan, tako da nije nika problem ako se različi što se tiče umena, da li ona, imena, da li ona badija, bint, gajlan, sakafija ili drugim rivajetom, uglavnom, Ajša je rekla da je ona sehla šćer Suhejlova, isto da je Allah poslanik sa Allaho sam joj naredio da se kupa gusl da čini radi svakoga namaza i kada je to postalo teško, onda da spaja jeli, između podne i, i kindije sa jednim kupanjem, ono što prirekli. Isto tako Magrib i Iša, znači Aksam i sa jednim kupanjem. I da se isto kupa posljedno za sabah, znači sa pet na 3 I onda lanca prenosaca spominje da je došlo do je li, razilaženja Što se toga tiče, neki su rekli da je ona Um habiba, neki su rekli da ona badija, a neki su rekli da ona sehla šćer suheilova. Znači, to nije se toliko aktuelno što se toga tiče, ali vi to smo spomenuli ovdje. Onda... ima to, kaže, neki kažu da je to zbog toga, radi ti razni mišljenja, jer su sve tri žene bili udate za Abdurrahmana i Bnaufa. Pa možda zbog toga što nisu znali, jeli, u tome kontekstu koja je od njih. To je znači, ono, nebitno što se tiče rivajeta i ovoga znanja ovome i tako dalje, A i ovaj jedan od lanaca isto tako, kaže ovaj šejh da je on daif, ali navodno da imaju sahih rivajti koji pojačavaju ovu, mišljenja, ali propis nije pro, propao, to je sve jasno. I sad ovdje je sve, recimo, pred nama napisano u jednom, a ovdje ja imam kod sebe prvi, drugi, treći, tako odvojeno je brojem svaki ovaj govor, jel? Tako da nemojte se zbuniti što se toga tiče, To... I kada neko citira Rivajt, zbog toga ga možda ne nađete po tim brojem, zato što je tako, znači, kod jednih... Pod jednim brojem, a kod drugih, pod drugim, zato se neće poklapat, mada je tekst tu, evo ja stalno provjeravam sa više mjesta, tekst je sad tu, ništa nije otpalo. Čak i ovo ove neke varijante koji ih ima od nekog rukopisa do rukopisa. I onda sljedeći rivajt, oni ono samo donekle vjerodostan, znači do sada, a ocjenjen je kao sahih, možda je radi neki drugi dokaza. A... Spominje se, znači, od oga znači kaka da je pranio od Saida što se tiče toga dugotrajnoga krvarenja ta što se kaže jeli li istihada kaže ovo sine mog brata, znači prvenstveno povjeri, niko ne zna bolje o ovome od mene. Kada kaže dođe menstruacija, neka žena ostavi namaza, kada prestane neka se okupa i klanja. Znači on ukratko rekao, nije znači sav detalj tu spomenuo, je li ovo ocenio kao sahih. Sljedeći rivajt je također ocenio kao sahih od Ibn Abasa, isto tako po pitanju dugotrajnog krvarenja, znači kad nije menstrualno, neka žena kaže ostavi namaz tokom dana kada je imala menstruaciju, znači tokom ti dana u mjesecu, a zatim se kaže okupa kad to prođe i zaštiti i klanja, znači da ignoriše u drugu krv, nego treba tražiti lijeka, menstruacija sama po sebi nije bolest. Jedan čovjek je upitao, a šta ako krv stalno teče, i Abbas je govorio čak i ako krv teče kao potok, znači nema veze teklo, ne teklo. Znači, to je vjerodosno. I sljedeći rivaj takođe vjerodostan isto od Ibn Abasa, radi Allah, da je rekao, to jeste on je mu govore kako on bio strog po pitanju dugotrajnog krvarenja, ali je kasnije, kaže, olakšao. Došla mu žena i pitala ga mogu li ući u kabu dok ima menstruaciju. Rekao je da čak i ako krv teče, samo se zaštiti i uđi. Znači, nije isto ovdje. Ako je menstruacija, onda ne može. Tako da neće on u tome pogriješiti, nego jedno je to krvarenje, a drugo je, znači, bolest, a drugo je ovo što se tiče Pa ako je menstruacija, ne može znači u kabu. I to, ako je ovo drugo krvarnje, onda može. Jer to je znači bolest. Bolesni ljudi mogu. To znači nikakav problem. Jel? Ali je problemačno ovako, ovako, jeli, spominje se, znači, ako ima bolest, pa onda ova žena okrajne postavi pitanje, dok sam ja haj, znači, ono, menstruacija, on kaže, možeš. E, ne može to, znači. Iako je onda vjerodostojno, iako je tako ocjeno, nije tačno, pro, kao propis to nije tačno, jel, ne može to. A tuga i bol je zato što su taguti zauzer. Znači, ne da smo samo izgubili Bejtul Maktisi i onaj, da smo izgubili Palestinu i skoro čitao Maltene, nego, znači, Meka Medina, to je, znači, izgubljeno davni dana ili stotinama godina, tu razne vrste kafira, tagutski vladaju kroz razne neke tamo kraljevine, Benume i Abasije, pa onda ove neke druge, pa ove današnje tagute i tako dalje, ali to je katastrofa. Dalje sljedeći rivajt, mi vjerodoste, Mi je se odajše radi Allah, ona normalno nije ona ta koja je upitna što se toga tiče, da je ispričala o dugotrajnom krvarnju, znači u bolesti osobe i da je rekla neka žena prati svoje mjesto, ali ciklu se od prije. Pa ako dođe na dan kada bi inače bila čista, neka se okupa, uzme abdest da svaki namaz i Znači ovdje već olakšica ta da je sam abdest dovoljan, jel? Iako je ovo slab rivajt, ali ima i u drugim hadijskim zbirkama, nešto slično umeju. Onda, Sljedeći rivajet, počinjemo sa tim, normalno ako dolazi redosljedom ovdje, opet je odajše radi Allah Honha i ocjenjen je isto kao nevjerodostan. Isto što se tiče žene sa dugotranjim krvavljenjem, neka žena kaže prati dane kada bi obično ostavila namaz radi menstruacije. Kada dođe dan njenog čišćenja, neka se okupa. Zatim uzme abde za svaki namaz i klanja. I ovo isto znači slab rivajet, ali nema znači ovdje ništa opasno. I ovo su isto jako dobre i kvalitetne hadijske zbirke, zato što i sa slabim rivajetima nema ništa opasno. Čak, iako je slab rivajet, znači podržan je nekim drugim. Ili u ovoj istoj zbirci, ili u nekim drugim. Onda sljedeći rivajet je kao vjerodostan, spominje se od Abija, a on prenosi od svoga baba, znači Sabita, a onda on i od jeda. I tako je prenošeno znači znanje islamsko, jel, iz koljena na koljeno i usmeno i pismeno, tako da ja volim da sam isto jedan od tih prenosia, prenosilaca, prenosioca, transportera islamskog znanja. Evo ovako na ovaj način, ko što ova ulema uradila ovako, imam dari mi i o, ovi ko su uradili preko ove ovako interne stranice i onda ja, i onda i vi ako nešto čujete, nekome tamo prenesete, kažete bar neki dio informacija, to je isto jedna vrsta prenošenja toga. Vada se može znači i više i bolje. I što se tiče ovoga rivajta kaže da prema se od poslanika sallallahu alejhi ve sellem da je žena sa dugotrajnim kalarnjem koja je znači u takvom stanju neka ostavi namaz tokom dana menstruacije svakog mjeseca znači kad inače znači to su dva od odjednom jedno je menstrualno drugo ni i kada menstruacija završi neka se okupa klanja posti uzima abde za svaki namaz znači ovim rivajtom je olakšano to ovo ocjenje ovaj kao sahih, znači olakšano je ovo što je došlo od malo prije i ovim daif, jel? Sljedeći rivajt je ocjenje kao nevjerodostan, spominje se od El Hasana, govor isto o ženi sa dugotranim karvarnijem koja poznaje svoje menstrualne cikluse, znači kada bi dolazilo inače mjesečno, mjesečnica, jel? I kaže ako je puštena, znači razvedena i krvarnje se produži neka broji svoje menstruacije i čeka tri ciklusa ono koliko inače žena čeka posle razvoda ili ono ima isto koliko se čeka poslije smrti muža i tako dalje. I kaže kada dođe vrijeme menstruacije svakoga mjeseca neka ostavi namaz. I ovo je ako je slab rivajt, ovo je sve istina što se tiče informacija potvrđeno drugim i rodostnim I dalje onda sljedeći rivajt je od Katade. Isto tako govor o ženi, kojoj se produži menstruacija tako za 5, 4 ili 3 dana. Kaže neka klanja pitao sam kaže Ben Sirina ovo je stvar i rekao je žene najbolje znaju o tome. Znači ona zna kad je počinje završava menstruacija pa treba da da zna te propise i ovo isto ocjeno kao sahih, kao vjerodostno. Dalje onda sljedeći rivajt također od Hasana da je rekao govoreći znači o ženi koja vidi krv tokom dana kada je čista. Znači ono kad ne može da dođe menstruacija. I kaže smatram da treba da se okupa i da klanja. I to je tačno potvrđeno je. Znači, onim što smo malo prije rekli. I ovo je da on rekao, ocenio kao sahih lanac. Dalje sljedeći ocenio kao Hasan od Ibn Abasa gdje upita ništa tako u vezi žene sa dugotvenim krvarenjem. Znači, nije menstrualna krv, nego ono neka bolest. Pa je rekao neka čeka onoliko dana koliko bi obično imala menstruaciju. I neka ostavi namaz. To je znači, ako je krvarenje, znači ono, kao iz polnog organa, blizu negdje, tako da je teško i znati bilo je li, je li, menstrualna ili nije. Ali rješava se to na ovaj način, kako smo vidjeli iz hadisa i izgovora učenjaka, ashaba i tako dalje. Pa kaže, neka ostavi namaz, zatim neka se okupa i klanja, a kada dođe vrijeme njene menstruacije, neka ponovo ostavi namaz, zatim neka se okupa, to je, kaže, od šeitana koji želi da zavede žene. Tako da je ovo Hasan Rivajt. Onda imamo sljedeći Rivajt, čudi me zašto ovdje nisam spomenuo ocjenu. E, možda zato što su oba dva slična. Uglavnom, spominjuje se u sljedećem rivajtu od, znači, Mohamed ibn Ebi Džafera da je rekao, govorići, znači, u ženi sa dugotrajnim krvaljem, neka ostavi namaz tokom dana menstruacije, zatim neka se okupa i da koristi zaštitu, znači neki uložak ili danas imaju to, imaju neki tekstili koji upijaju sa onim nekim pravom, jeli, koji je ono učeni tekućinu kao žele. I kaže, uzima abdest za svaki namaz. I ovo je znači tačno inače u ovim drugim rivajtima, tako da to nije problematično, nije svako to ni hadis. Dalje, ovaj sljedeći je od Aisha radi Allah, ono ocjenjene kao sahih, gdje prenosi u vezi žene sa dugotrajnim krvarnjem, znači neka bolest ali recimo dolazi iz mjesta koje je vrlo blizu, znači što se tiče mjesta dakle dolazi i menstrualna krv, tako da je i teško zna to. I kaže neka sjedi tokom menstruacije, znači ono da sjedi, znači da ne obavlja obrede, jel? to je sjedanje. Nije bukvalno samo da sjedi, ali zatim neka se kaže okupa jednom i uzima abdest za svaki namaz. I ovo isto potređeno drugim rivajetima. Dalje isto je sljedeći rivajet također uočenjen kao vjerodostojan. Spominje se od Enes ibn Sirina. Imamo, znači, i poznatog onoga, ali Mohamed ibn Sirin, ovo je očito neki drugi, možda da mu je brat ili polubrat, onda Allah najbolje zna. Da je žena iz porodice od... Enesa znači isto jeli upitala te upitala, znači Ibn Babsa kad se on spomene misli se na Abdullah je li? u vezi nje njemu je naređeno da pita da on da mišljenje fetvu i da je on rekao kada vidi krv koja nije menstrualna neka neklanja znači ispravno bilo kada vidi krv koja nije menstrualna da klanja u stvari. Kada vidi čistoću makar na trenutak tokom dana neka se okupa i klanja. Tako da ovo je ispravno sve što je malo prirečeno. je, Ako je menstrualna krv nema klanjanja, ako nije onda mora ovo drugo krvarnje neće utisati na zabranu, jel? neće biti dođe zabrane ni namaza, ni posta i tako dalje. Onda sljedeći rivajt od istoga ravije, od istoga toga Enesa, da je rekao da je robinja od jednog drugog Enesa, poznatog ashaba Ibn Malika. I kad se kaže robinja, ona je bila umweled, znači robinja koja mu je rodila dijete, tako da ona postaje slobodna sa njegovom smrću, ne može se prodati nikako, je li? a dijete pogotovo, to je znači slobodno od početka. I kaže da imala isto tako dugotrajno krvarenje, nerađeno mi je, kaže da pitam Ibn Abasa, pa sam ga pitao i rekao je kada vidi krv koja nije menstrualna neka ne klanja. Ovo je stvarno čudno, znači kada vidi krv koja nije menstrualna neka ne klanja, znači kada vidi krv koja nije menstrualna treba da klanja, kada vidi kada čistoću neka se okupa i klanja, jel? Ja? Uglavnom, rekli smo da je ovo ispravno od malo prije, iako su obocijene kao i radosne rivajte. Dalje, sljedeći je rivajt, negdje ovdje dođe napisano od, kao, Zuhaka, ali to je pogrešno, to je znači od Adahaka. A zašto je to? Zato što vi neki narodi azijatski, čiji je jezik dosta sličan arapskom kao urdu, i to riječ, dad, odnosno harf koji počinje tako ili negdje, oni ga čitaju sa va, tako da je to isto neka greška, jel? Oni kažu zuha umjesto duha. I znači ono vahak umjesto bahak. To se da primijeti, jel? Tako i kod nas nekad ono neko slovo umjesto umjesto b u arapskom marginalu dođe pa bude kod nas p. Znači ono umjesto arab trebalo da bude arab, ali nije tako. Dalje. I ovaj isto čovjek prenio da ga je žena pitala o dugotravenom nekrvarenju, znači neka vrsta bolesti. Rekao je da kada vidiš krv koja je svježa, prestani klaniti tokom svojih menstrualnih dana. Znači on je odredio tako da gleda je sad kako će prepoznat koja je to krvi svježa ili nije i tako dalje, to je već teže. Uglavnom, ovi rivajte malo pribili su sahih, ovaj nije. Ovaj, znači, ocjen kao da i sljedeći ovaj rivajt, ocjen je kao vjerodostan od da je rekao žena sa dugotrajnim krvarinjem, neka sjedi tokom svojih menstrualnih dana. Znači, to krvarinje radi bolesti. I kako sad? Da sjedi tokom svojih menstrualnih dana, znači, to je pogrešno, treba da klanja. Zatim, kaže, se okupa za podne i kindiju zajedno, odgoži aksam i ubrza jaciju, zajedno okupa za sabah, neka ne posti, ne prilazi u muži, neka ne dira mushaf. Znači, očito da je ovo greška. Ne može znači da nema menstruacija, da je sve ovo zabranjeno. Nego, nije tako. Ako klanja, znači, ako može ili treba, mora da klanja, znači, to je zato što nije krv menstrualna. A ova druga se ignoriše i ali toga se klanja. Inače, krvarenje ovakvog tipa uopšte ne kvari, znači, ni, ni namaz, ni post, ni ništa. Svakom čovjeku inače. I ženi isto. Tako da može i treba, mora da posti, ako je samo ovakav rodi bolesti, ono ako može da izdrži post. I nju, muž može da joj prilazi, znači da ima spolni odnos i može da dira mushaf, znači nikakav to problem nije. Jedino kad je menstruacija, onda to ne ide. Znači, mushaf, ono je li, listo ili papir knjiga na kojoj je napisano, ono je li, forma. U toj formi, ono nekad i kažemo, ono kuran, jer govorili smo i u vezi toga. Dalje. Sljedeći onda rivajt spominje se od Ibn Abasa također da je rekao ženi sa tom vrstom krvarenja koje dugo traje, koje nije menstrualno, neka se okupa, kaže, za podnije i kindiju zajedno. I okupa se zakšan i jaciju zajedno, znači ono sa odgađanjem jednog namaza, a pred kraj, znači vremena ga klanja, a odmah i onda i sljedeći. Također je rekao neka odgodi i podnije, ubrza i kindiju, te odgodi jakšan i ubrza jaciju. Ovo je znači... Vidjeli smo da je bilo tako u početku, Mohamed Salorahu Selim je posle toga iznovi neki rivajet, ali je dosta, vidjeli smo da je već dao lakšicu. Onda Mujahid govori u vezi žene sa tim, ili dugotrajnim, ili tim, ili krvagna, i bolesti, koja je, kaže, prestala imati menstruaciju. Kada dođe, kaže, vreme kindije, neka uzme potpuni abdes, zatim stavi tkaninu za zašto i klanja podne i kindiju zajedno neka kaže to ponovi klanja akšam i zajedno, a zatim neka klanja sabah. Znači, sabah se ne može napomjerati. Ono Mogu se tako nekad namazi i Čak i bez nekoga razloga, radi lakšice umetu, imamo to vjerodosno u sahihu kod muslima. Sljedeći je od Ata i od Sejda i od Ikrime da su rekli ženi sa dugotrajnim krvarenjem, to jeste tim koja stalno no, dugo, dugo i godina recimo krvari radi bolesti, neka se kaže okupa svaki dan za podni, i kinju, zatim klanja oba namaza to jest jedni, jednim kupanjem. Neka se okupa za aksamijaciju, zna čisti propise, zatim klanjoba oba namaza i neka se okupa za sabah. O mi smo već govorili, znači, kao sve sahih rivajti, imamo sljedeći rivajt od Abdullaha Abdullah ibn Šedada, da je rekao žena sa tim dugotrajnim, odnosno krvarnim radi bolesti, neka se okupa, zatim spoji podne i kindiju, a ako vidi krv, neka se opet okupa i spoji akšam i jaciju, može tako i da, recimo, prilikom ku kupanja, možda i to prestane. Zavisi kako voda reaguje, odnosno tijelo kako reaguje na tu vodu i zavisi od temperature vode. Možda imaju neki lijekovi ili možda neka operacija treba da se to zatvori, da se sprži ta vena ili da se opereše, da se ukloni i tako dalje, Allah najbolje znaje. I To bi bilo to, jel'i? Ima još tu neki rivajeti, pa nastavit ćemo i to, spominje se, znači, došlo smo, jel'i, vrlo ubrzo do kraja, jel'i, dersa. Od ovoga, jel'i, sumija se spominje da je rekao da je upitao, se da u vezi žene sa dugotrajnim krvarnjem, pa je rekao neka sjedi tokom svojih menstrualnih dana. Znači da ne klanja. Ne može raditi ono zašto je potrebno nabest, jer ga ne može uzeti validno kada ima menstruaciju. Zatim kaže neka se okupa od podne ono do podne, stavi tkaninu za zašto njen muž može biti s njom i neka posti, rekao sam, od koga je ovo, kaže, pa je uzeo šljunak. Znači ovo je tačno. Ovo je ispravno, znači, nema šta. Da je to tako Kad se uzme svi ovi propisi u obzir Uzevnoga što smo rekli jer Od malo prije I Onda sljedeći rivajt Prenosi se od Saida direktno ili isto ovoga koga on malo priupitao, znači Musaiba da je rekao žena sa dugotrajnim krvarijem, znači dugo, traje dugo krvarij radi te bolesti, neka se kaže okupa od jednog podneva do drugoga. Ovo bi moglo biti znači ono kupanje jednom, godiš, jednom uh, u toku dana. I kaže uzme abde za svaki namaz, a ako krv prevlada neka koristi zaštitu. Isto Hasan je također rekao isto, jel? Ima i to kao dodatak, jel? Onda, sljedeći rivajte od Sumeja, a rob od Ebu Behra Ibn Abdirahman, kaže, prenosi kaka ka, ka, a i Zej takođe da su poslali da pita Saida kako žene sa drugotajnim karaljanjem treba da postupa. I Said je rekao, to je ovaj isti jedan malo prije jel? neka se okupa, kaže, od podneva do podneva narednog dana. Znači jednom na dan, a ako krv prilada, neka koristi zaštitu. Uzima abdest za svaki namaz i klanja. Znači jedno kupanje, onda abdest za svaki namaz. I ovo na kraju, još što je ostalo posljednji rivajt od Hasana, da je rekao ženi sa dugotrenjim kavali, neka se okupa od podne namaza do podne narednog dana. E sad, na osnovu čega su oni rekli ovo, baš povezali odatle, dotle, jel' ...ala najbolje zna, jel'? A... Znači, ova... ...tri, četiri rivajta sam, znači... ...spomenuo ovdje... ...bez da sam izvadio ocjene. Znači, poletio sam s tim a sljedeći put kad se budemo vratili mogu spomenuti svakako i trebam. Sjeću se, ja, inša Allah, da spomenem ove ocjenje za ova četiri koja sam sad spomenuo. To je znači ovaj 802. i 801. i 800. i 799. To ću onda sljedeći put spomenuti, iako znači ovdje nema ništa problematično, osim što ovo ne znamo odakle je ovo uzao, da baš mora biti od podne do podne, kao da onda precizira da tu kupanje mora da bude, baš tako je. Li? Ali možda i ne misli na to. Možda ono misli samo u toku dana, ono, u toku 24 sata, zato što se i ono nekad kaže za godinu, pa se kaže recimo ili 100 godina, ili se kaže stotinu ljeta, zato što ljeto dolazi jednom godišnje ima, znači u takvom kontekstu također. Subhanak Allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik